Yad Vashem je zvanični memorijalni centar za jevrejske žrtve holokausta. U njemu je spomenuti koncentracioni logor Jasenovac, a centar u jednom dokumentu spominje i četnike. Neću vam prevoditi cijeli dokument, nego samo neke dijelove. U opisu videa imate link na ovaj dokument koji je pisan na američkom jeziku, ali postoje besplatni digitalni prevodioci koji vam to mogu prevesti. U tekstu kažu da su četnici bili naoružane bande Srba aktivne u Jugoslaviji tokom njene okupacije. U početnoj fazi među četnicima je bilo i Jevreja, ali kada se ispostavilo da se četnici ne bore protiv okupatora i njihovih saradnika, već da su zapravo skloni saradnji sa njima, Jevreji su prešli u redove partizana. Bilo je mnogo slučajeva da su četnici ubijali Jevreje ili ih predavali Njemcima. Pametnom dosta.